Kada razmišljamo o umetnicima i književnicima, uvek ih vidimo u svetlu pozornica, rasprodatih koncertnih dvorana i tiraža knjiga. Međutim, kako stižu do prvog nastupa i prve objavljene knjige? Ukoliko žele da nastupaju van školskih, fakultetskih ili opštinskih sala, mladim muzičarima neće biti lako. Čini se da je izvođačima klasične muzike jednostavnije, jer je preporuka njihovih profesora i Fakulteta muzičke umetnosti kao institucije za Kulturni centar Beograda, Studentski kulturni centar i Kolarčevu zadužbinu presudna. Uz to je neophodno poslati snimak i biografiju, sve u određenom roku i čekati. Odgovor za nastup koji će možda biti tek za više meseci. Dvorana Srpske akademije nauke i umetnosti je jedna od retkih koja daje šansu mladim izvođačima. Tu je nedavno nastupio Kragujevčanin violončelista Filip Tomić, koji ima 22 godine i trenutno je na studijama u Kelnu. Izuzetno je teško danas doći do prvog koncerta. Danas to svodi na individualne pokušaje da se kontaktira organizator. U Nemačkoj je drugačija situacija zato što tamo postoje koncertne agencije, postoje menadžeri i oni imaju ta manja državna takmičenja u okviru Nemačke, u svakoj regiji, i tu uglavnom sede menadžeri. Džez je, ali retko, moguće izvesti u istim dvoranama. Rock ili pop jedino u Domu omladine. Odluka o tome šta će biti uvršteno u program uvek je na muzičkim urednicima. Tek kada muzičari prevaziđu besplatne nastupe u 11, 18 ili 19 časova i stignu do koncerata od 20 sati u salama koje primaju više od stotinjak ljudi, znaju da se više ne računaju u mlade.